Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Efikasnim operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi i Sremskoj Mitrovici juče su privedeni ND star 20 godina i MZ star 27 godina zbog postojanja osnova sumnje da su pre podne istog dana opljačkali poštu u Vojki. Oni se terete da su maskirani uz pretnju pištoljem i drvenom palicom od radnika pošte oteli oko 229.000 dinara. Po nalogu nadležnog tužioca za ND je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu za razbojništvo biti saslušano u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Protiv MZ krivična prijava biće podneta u redovnom postupku. A također efikasnom akcijom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Beogradu i Staroj Pazovi juče je pronađeno i zaplenjeno 500 grama suve biljne mase sumnjive na marihuanu, 69 sadnica kanabisa dužine od 20 do 70 cm, 20 grama praha sumnjivog na opojnu drogu speed i manja količina praha sumnjivog na opojnu drogu. Droga je pronađena u pretresu tri lokacije u Staroj Pazovi. Najveći broj sadnica je otkriven u njivi u blizini grada. Po nalogu nadležnog tužioca, policija je odredila zadržavanje za IM starog 29 godina i SB starog 24 godine iz Stare Pazove zbog osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Oni će u zakonskom roku biti saslušani u višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Protiv 26-godišnjeg muškarca iz Stare Pazove biće podneta krivična prijava za neovlašćeno držanje opojnih droga nadležnom tužiocu u redovnom postupku. Najsiromašniji građani Srbije dobit će od 120 do 250 kWh besplatne struje mesečno, dok će država u buduće imati nultu toleranciju prema onima koji ne plaćaju električnu energiju, kaže ministar energetike Aleksandar Antić. Ministar ističe da je stepen naplate struje 92%, ali da tim podatkom nije zadovoljan. Maksimalno ćemo sve pojednostavniti u saradnji sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave i daćemo impuls lokalnim samoupravama da to čine efikasnije, a građane pozivamo da ostvare svoja prava, kaže ministar. Zadržali smo sve dobre strane našeg tarifnog sistema, ali će ljudi morati da počnu da štede električnu energiju, napominje Aleksandar Antić. Ministar finansija Srbije Dušan Vujović najavio je da bi o eventualnim povećanjima plate i penzije moglo biti razgovora sa Međunarodnim monetarnim fondom već krajem avgusta meseca. Vujović je ponovio da država ne sme da bude najznačajniji izvor zapošljavanja, već da to mora da bude i privatni sektor, prenela je agencija Tanjug. Vujović je rekao i da se javne finansije Srbije kreću u dobrom smeru i da su velike šanse da se do kraja godine ublaže mere štednje preduzete u cilju fiskalne konsolidacije. Maturanti osnovnih škola u Srbiji polagaće od 15. do 17. juna završni ispit pred upis u srednju školu. Završni ispit iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, učenici polažu 15. juna, iz matematike 16. a kombinovani test će polagati svršeni osnovci u sredu 17. juna. Od ove godine na maloj maturi primenjen je sistem bodovanja, jer će testovi nositi 30 umjesto dosadašnjih 40 poena, a uspeh tokom školovanja najviše 70 bodova. Na završni ispit treba da izađu svi osmaci, jer u suprotnom neće imati dokaz o završenoj osnovnoj školi, samim tim neće moći da nastave školovanje. Za učenike od 1. do 8. razreda osnovnih škola danas se završava školska 2014-2015. godina. Sutra počinje najduži letnji raspust, a u školske klupe učenici će ponovo biti 1. septembra. Tokom letnjeg raspusta u školama će biti organizovana pripremna nastava za polaganje popravnog ispita. Najboljim učenicima 8. razreda osnovne škole Simeona Ranicki u Staroj Pazovi sinoć su uručene zahvalnice, vukove i posebne diplome i knjige. Ova generacija, u kojoj je 44 učenika 8. razreda, ostaće upamćena po brojnim uspesima i rezultatima na takmičenjima i konkursima, rekla je direktorka Slađana Bursać. 15 učenika je 8-godišnje školovanje završilo sa odličnim uspehom, 5 učenika su nosioci Vukove diplome, sportistkinja generacije Jovana Bura, a za đake generacije proglašena je Marija Dimitrijević. Svršeni osnovci su kroz zanimljiv igrokaz pokazali svoju kreativnost i znanje stranih jezika.
Sinoćna promocija knjige Šesti red Milana Belegišanina privukla je više publike u biblioteku. Roman Šesti red je dnevnik glavnog junaka u kojem on beleži svoju nestvarnu stvarnost, traga za svojom istinom, za svojom tajnom. U tom traganju ima i ljubavi, i patnje, i bola, i spasenja. Ovaj ljubavni roman predstavio je sam autor uz muzičku pratnju kantautora Nenada Jovičevića iz Novog Sada. U okviru Dečije subote Centar za kulturu sutra u podne u Staroj Pazovi organizuje gostovanje pozorišta Talije iz Beograda. Oni će izvesti predstavu Mačak Toša. Uveče u 20 časova će na staropazovačkoj sceni amatersko pozorište Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove izvesti predstavu Laki komad. Ulaz za ove predstave je 200 dinara. A vreme sutra sunčano i tropski toplo, uveče slab do umeren južni i jugozapadni veter. Minimalna temperatura oko 18, maksimalna dnevna 33 stepena. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.